Sve države Zapadnog Balkana i dalje imaju problema sa korupcijom, što je prepreka direktnim stranim investicijama. Ocenjeno je u izveštaju o investicionoj klimi koji je objavio State Department. Poslednjih godina investiciona klima u Srbiji je skromno poboljšana, iako, kako se navodi, zabrinjava veliki politički uticaj na privredu, prenosi Radio Slobodna Evropa. Skromno poboljšanje investicione klime u Srbiji podstaknuto je makroekonomskim reformama, finansijskom stabilnošću i fiskalnom disciplinom, piše u dokumentu State Departmenta. Manje od nedelju dana ostalo je da freelanceri prijave i plate porez preko posebnog portala Poreske uprave. Prvi put Poreska im ne šalje rešenja, već su dužni da sami prijave prihod i uplate odgovarajući porez. Do sada je stiglo oko 2500 prijava. Na osnovu pitanja na portalu svako najpre saznaje da li spada u kategoriju freelancera. Onaj koji izabere prvi model oporezivanja na tromesečni prihod do 96.000 dinara ne plaća porez, a preko tog iznosa stopa je 20%. Zdravstveno i penzijsko osiguranje plaća ako želi. Promet na tržištu začina, soseva i kečapa u Srbiji iznosio je 198,3 miliona dolara u 2021. godini, a procenjuje se da će do 2028. godine porasti na 306,3 miliona dolara, odnosno da će rasti za 5,67% godišnje, pokazuju podaci portala Statista. Kada se iz analize isključe kečap i ostali sosevi poput senfa, majoneza, soja sosa kao i supene kocke, očekuje se da će promet začina i začinskog bilja na srpskom tržištu sa 67,5 miliona dolara u 2021. godini porasti na 106,8 miliona dolara. Zvanični srednji kurs iznosi 117,21 dinar za evro, što je neznatna promjena u odnosu na četvrtak, objavila je Narodna banka Srbije. Na lokaciji nekadašnjeg hotela Jadran u Ulcinju gradit će se prestižan hotel sa 5 zvezdica, a za upravljanje objektom zainteresovana je svetska hotelska grupacija Hilton. U Ulcinju postoji veliki potencijal za dalji razvoj jedinstvene turističke destinacije, gde bi dolazak hotela sa 5 zvezdica na ovoj centralnoj lokaciji označio novi početak za grad, poručio je predsjednik vlade Dritan Abazović tokom sastanka sa potpredsjednikom hotelskog brenda Hilton Dominikom Pikemalom.